Sljedeća pitanje je tako glasi: da li odgovara poslaniku da piše poeziju? Ovdje je ovo isto jedna optužba, zato što Hazrat Mirza Ghulam Ahmad al-Islam on napisao ilahije, isto pisao za ljubav časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za islam. On napisao poezija na arapskom, na perzijskom, na urdu jezik i zato ljudi imaju optužba protiv njega i neki pitaju da li bio još neki poslanik koji je imao takva vrsta poezija. Ali kada to mi gledamo, Hazrat Daud al-Islam, njegova knjiga se zove Zabur i Zabur je pjesmi. On pisao za Božju ljubav i ako neko nije pročitao, neka vidijete i to će nađete kao poezija. Časni Kur'an, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio, tada on dobio ovo optužba, neki nevjernik, oni su rekli da ovo je kao poezija, zato što časni Kur'an je Božja riječ i kada neka osoba čuje, dobi toliko snagu i ovo snažna je poruka i čovjek kada sluša, on ne može da negira da ovo je neka uzvišeni Božje riječi. Dosta ljudi oni su primili islam kada su slušali samo Božje riječi, časni Kur'an. Hazrat Umar radijallahu ta'ala anhu tako primio islam i još nekoliko ljudi kada su slušali Božje riječi, oni su primili islam. I zato onda je bio rečeno u Kur'anu, ovo nije kao poezija, ovo je Božje riječi. I isto časni Kur'ana koji negira za poezije ali za pjesnike, to je bio za ovi obični ljudi koji samo ovako zalutaju tamo vamo i pisao od svoje mišljenje i nemaju neki duh, nemaju snaga, Božje snaga. I onda za takvi ljudi časni Kur'an korio, na primjer u jednom sura Šura, ajet od 225 do 228, Allah kaže: وَالشُّعَرَاءُ يَتَّبِعُهُمُ الْغَاوُونَ أَلَمْ تَرَ أَنَّهُمْ فِي كُلِّ وَادٍ يَهِيمُونَ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ. Kur'an kaže: što se tiče pjesnika, ni slijede samo zalutali. Ovdje se kaže ovi obični pjesnike ni slijedi samo zalutali. Zar ne vidiš kako oni lutaju svakom dolinom? Ovi pjesnik oni kako zalutaju i govori ono što ne rade. Oni samo misli nešto i samo pričaju i pišu, ali ne radi u tome. Sada dalje vidite, Allah kaže: illallazina amanu, osim oni među njima koji vjeruju. To znači ovi pjesnik, osim oni pjesnik koji vjeruju, a dobro djela čine i mnogo spominju Allaha i uzvraćaju poslije učinjene nepravde. To znači kada neko napada islam, kada neko napada časnog poslanika, onda oni vraćaju, a griješnici će skoro znati kojem će se mjestu povratka oni vratiti. I šta se tiče dobra poezija, naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on to volio i on slušao. Hazrat Hasan bin Sabit radijallahu ta'ala anhu, on se zove kao pjesnik od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato što nevjernici oni su pisali dosta poezija protiv islama, protiv časnih poslanika sallallahu alejhi ve sellem, protiv ogledne žene, i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega
pogotovo rekao nekoliko puta, hajde da odgovoriš i neka Ruhul Kudus tebe pomaže. I časni poslanik molio za njega i onda on tako poslije on pisao svoje poezije. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem puno volio ovo strofa koja je pisao Labid. Labid bio jedan poznati pjesnik među Arapima i on jednom rekao ala kullu shay'in ma khalallahu batilu. Slušajte, svaki stvar osim Allah će nestati, ne vrijedi. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem to volio, ovo dio od njegove ovo dijelo. I čak u jednom kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio rat i on imao svoja jedna dijela. Imamo u knjizi Buhari dva njegove strofe. Jednom kada je bio jedna žestoka borba, poslanik rekao anan nabiyyu la kazib anabnu Abdul Muttalib. On proglasio i rekao, slušajte, ja nisam lažni poslanik. Ja nisam lažni poslanik. Anan nabiyyu la kazib. Ja nisam lažni poslanik. Anabnu Abdul Muttalib. Ja sam sin Abdul Muttalib. I drugo, jednom kada njegov prst bio ranjen, on rekao hal anti illa isbu'un damiti va fi sabilillahi malikiti. Rekao, jeste li samo ti si prst i od koje će sada teče krv? I rekao, na Božjem putu ti nosiš ovo bol i nevolji. I isto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao va inna minash šere la hikmatan. Zaista ima mudrost u poezije. I kao sam isto rekao, Hazrat Daud alejhissalam, on imao svoje poezije. I što se tiče običani Mesija alejhissalam, on obratio prema razni nacije. Njegova misao bio prema cijeli svijet, prema svi narod. I zato on imao takva poezija. Ali taj poezija je pun sa Božje ljubav. Taj poezija je pun sa ljubav časnog poslanika, sa islam. I onda on rekao, ja ne pišem osim toga da prenesem ovo moja poruka. Isto jednom on rekao, dar kalame to číze ast ke šora ra dar a dakhle nist. Ovo je on dobio jedna objava na perzijskom jeziku, to se kaže dar kalame to číze ast. U tvoje dijela je takav stvar ke šora ra dar a dakhle nist. Ovi pjesnik, oni nemaju moć da oni stignu do ovo svrh, na koji svrh Allah tebe dao mudrost da ti možeš da pišeš ovo poezija. I zato stvari je o tome da treba da čovjek gleda šta je bio svrh, a šta se nalazi na tom poezijom. Šta je on pisao na arapskom, na perzijskom i ako vi čitate, imamo prevod za neki njegov dijela čak i na bosanskom, na odabrane izreke običani Mesija alejhissalam i vidjet ćete šta je poruka i onda vama bude jasno da ovo je lepota islama. I pjesnik ako piše treba da gledamo šta je on napisao i njegov dijela samo služi islam i nema neka druga svrha. Assalamu alaikum wa rahmatullah.